U petak u ponoć istekao je rok za podnošenje izbornih lista za izbor odbornika u Skupštinu opštine, ali i za izmene u biračkom spisku. Trenutno je proglašeno 9 izbornih lista, a podneto 10, pošto je jedna izborna lista još nije proglašena, dobili su zaključak, ali o tome ću malo kasnije. Prva, pod rednim brojem 1 je proglašena izborna lista Aleksandar Vučić Srbije pobeđuje 8. marta ove godine. 16. marta su proglašene 2 izborne liste, pod rednim brojem 2 Demokratska stranka i pod rednim brojem 3 Ivica Dačić Socijalistička partija Srbije. Pod rednim brojem 4, 26. marta proglašena izborna lista Dveri DSS. 30. marta je pod rednim brojem 5 proglašena izborna lista Goran Jović uz Pazovački pokret do pobede SDS LDP LSV. Pod rednim brojem 6 je 1. aprila proglašena izborna lista grupe građana izbor za našu opštinu. 8. aprila su pod rednim brojem 7 proglašena je lista dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Istog dana 8. aprila pod rednim brojem 8 izborna lista Probudimo Pazu, Miloš Crnomarković, Narodni pokret, Dinara, Drina, Dunav, Ruska stranka. 8. aprila je također proglašena pod rednim brojem 9 Zelena stranka, i to kao stranka nacionalne manjine. Podneta je i 10. izborna lista, ali je podnosiocu zaključkom izborne komisije naloženo otklanjanje nedostataka. Oni su podneli u zakonskom roku pre ponoći, u petak na subotu, znači podneli su izbornu listu, međutim od strane izborne komisije su dobili zaključak da dopune još 17 overenih izjava birača, tako da pošto imaju zakonski rok od 48 sati od dana preuzimanja tog zaključka, a preuzeli su jutros, imaju rok do srede ujutru, znači do 13. aprila u jutarnjim časovima. Naprednjaci, socijalisti i Jedinstvena Srbija predložili su 48 kandidata, Demokrate i Izbor za našu opštinu po 33, Dveri i DSS 21, stranke okupljene oko Gorana Jovića 35, Radikali 16, a po 17 kandidata stranke okupljene oko Miloša Crnomarkovića i Zelena stranka. Konačan broj birača u Staropazovačkoj opštini je 55.860, a oni će 24. aprila glasati kao i do sada na 48 biračkih mesta za isto toliko svojih predstavnika u lokalnu skupštinu.